Sa izlaskom iz poslednjeg i najjačeg talasa epidemije koronavirusa i popuštanje mera, gotovo da smo zaboravili da je koronavirus i dalje aktuelan. U Srbiji se poslednjih dana beleži preko 2000 novoobolelih na dnevnom nivou, a povećava se i broj hospitalizovanih. U COVID ambulanti u Pirotu dnevno se potvrdi 1 do 2 slučaja obolevanja od ukupnog broja pregledanih, kaže za televiziju Pirot dr. Marina Manić, portparol Doma zdravlja Pirot. Na nivou okruga, na nedeljnom nivou, prema podacima zavoda, registruje se oko 40 laboratorijski potvrđenih od skoro 500 testi. Obično mi kasnimo sa intenziviranjem epidemiološke situacije, tako da i sada je kod nas epidemiološka situacija povoljnija u odnosu na ostale gradove u Srbiji, naročito Beograda. Ono što je bitno da mi imamo COVID pozitivne, to je u proseku 1 do 2 COVID pozitivna u toku dana. Raste broj koji se žale na povišenu temperaturu, na respiratorne tegobe, tako da očekujemo da će i kod nas biti porasta pozitivnih. Imunizacija je jedini pravi način da se zaštitimo, kaže dr. Kamanić. Dodaje da su građanima koji su zainteresovani za vakcinaciju dostupne vakcine dva proizvođača. Mnogi su zaboravili na vakcinaciju, ali jedina prava zaštita od korone jeste vakcina. Mi trenutno u našem domu zdravlja imamo Pfizer i kinesku vakcinu. Svi oni koji su zainteresovani da prime vakcinu mogu da dođu. Treća vakcina se prima posle 3 meseca od druge doze, četvrta posle 5 meseca od treće doze, s tim što se ona preporučuje za starije od 65 godina i za osobe sa oslabljenim imunitetom, kao i za zdravstvene radnike. Pazarska ambulanta zbrinjava ne-covid pacijente. Dr. Kamanić kaže da se aktivne ekipe u Pazarskoj ambulanti dobro snalaze znajući da su aktuelni godišnji odmori i manji broj ekipa je angažovan u covid ambulanti. Apel našim pacijentima da dođu, da zakažu pregled, da pogledaju dobro za terapiju i da ne dođu dan uoči prestanka, znači terapije ako nemaju, tako da planiraju svoju hroničnu terapiju, a svi akutni normalno dolaze i biće primljeni u toku dana. Vakcinalni punkt u Pazarskoj ambulanti radi svakog radnog dana od 7 do 13:30.